Policijski sindikat Srbije organizovao je u Žagubici humanitarni turnir u malom fudbalu i tako se još jednom priključio akciji obezbeđivanja pomoći građanima koji su pretrpeli najveće gubitke u poplavama u Srbiji. Turnir je održan u subotu 7. juna pod pokroviteljstvom opštine Žagubica. Štand je imala i turistička organizacija opštine Žagubica, a sav prihod od prodaje suvenira bit će opredeljen u humanitarne svrhe. U organizaciji domaćina policijske stanice Žagubice i policijskog sindikata Srbije, sportsko druženje Žagubičko vrelo 2014 počelo je na igralištu za male sportove u 10 sati, a deo utakmica odigran je i u balon hali. Tokom celog dana nadmetale su se ekipe sindikalnih jedinica iz Požarevca, Zaječara, Bora, Pančeva, sindikalna grupa Plandište, sindikalna grupa Žabari, saobraćajna policijska ispostava Požarevac, Malo Crniće, sindikalna grupa granične policije Veliko Gradište, policijska stanica Žagubica, sindikalna grupa Veliko Gradište, policijski sindikat Srbije, opštinski vatrogasni savez Požarevac, vojni sindikat Srbije Ogranak Požarevac i sindikat Nezavisnost Zabela. Sindikalna jedinica Požarevac policijskog sindikata Srbije prvi put organizuje humanitarnu akciju igranje malog fudbala u opštini Žagubica. Nakon svih ovih nesreća koje su zadesile našu zemlju, sindikalne grupe policijskog sindikata Srbije sprovele su niz ovakvih i sličnih humanitarnih akcija. Danas simbol ove akcije jeste bedž. Kupovinom bedža svi učesnici turnira potpomažu akciju i novac od kupovine bedževa biće namenjen unesrećenima u poplavama. Na turniru učestvuje 12 ekipa, pored ekipa policijskog sindikata Srbije, sindikalnih grupa, tu nam je i vojni sindikat Srbije i sindikat Zabele. Kako će po vašem mišljenju proteći turnir, kakva je atmosfera za sada? Svi su lepo raspoloženi, zadovoljni ovom akcijom kako protiče za sada. Očekujemo fair play da najbolji pobedi. Nagradu treće plasiranoj ekipi sindikalne jedinice Zaječar dodelio je član upravnog odbora policijskog sindikata Srbije Goran Đorđević. Drugoplasirana je ekipa policijske stanice Veliko Gradište, a nagradu i pehar uručio je načelnik policijske stanice Žagubica Saša Tufekđić. Pobednik turnira je ekipa sindikata Nezavisnost Zabela, a pehar je dodelio pomoćnik predsjednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević. Predsjednik sindikalne jedinice Požarevac Saša Stanojević dodelio je diplome učesnicima koji su se rangirali od 4. mesta na niže. Za najbolje golmana proglašen je Radoje Dikić, a najefikasniji igrač humanitarnog turnira bio je Darko Pajkić. Najbolje su pobedili, igrano je srcem za ugrožene u poplavama, a jasna poruka organizatora glasi: Srbiji je potrebna pomoć, odazovi se.